Jedna od posljedica pristupanja Evropskoj uniji je pojavljivanje novih nepoznatih oznaka na domaćim artiklima koje označavaju da su proizvedeni u skladu sa standardima koji važe na zajedničkom evropskom tržištu. Koliko kupce u Srbiji nove oznake zbunjuju, pokazala je anketa u kojoj smo građane pitali šta znači slovo E pored istaknute količine jogurta u flašici. Da li znate šta znači ovo slovo E pored količine na ambalaži? Ne. Ne, nije mi poznato. Ne znam. Ne znam. Šta bi moglo da znači ovo E pored količine? Garanciju kvaliteta, verovatno. Neki znak da je kvalitetna. Ekološka zaštita neka. Da bi se bacalo u korpu, da bi zaradi zaštite okoline. Možda ekonomičnost. Aditivi neki. Eksport, recimo. Eksport? Da. Euro nešto. Proizvod registrovan od strane Evropske unije, ja mislim. Da je evropski standard. Da je Evropska unija pojma, ne, nešto u tom smislu. Ne znam. Mislim da to nešto nije u redu. I šta je E? Na žalost, slovo E na ambalaži ne znači da ste kupili proizvod ekstra ili bar evropskog kvaliteta, niti da je proizveden ekološki. E, pored podatka o količini proizvoda, znači samo da unutar ambalaže može da se nalazi manje proizvoda nego što piše na pakovanju. Tako E, na primjeru jogurta, znači da se u njemu možda nalazi 350 grama, a možda i do 3,5% manje, odnosno 339,5 grama. Oznaka E, koja je uvedena i u naše zakonodavstvo, u stvari znači da je reč o procenjenoj, a ne tačnoj težini. Kupcima je dodatno zbunjujuće i to što se dozvoljeno odstupanje od deklarisane težine menja u zavisnosti od količine proizvoda. Za proizvode koji imaju 50 grama dozvoljeno odstupanje je 9%, a kod proizvoda koji imaju 1 kg ili litar dozvoljeno odstupanje je 1,5%. Dakle, kupac bi, ako hoće da zna koliko proizvoda kupuje, trebalo na pamet da zna tablicu dozvoljenih odstupanja. I pored toga što je evropski standard za deklarisanje težine upakovanih proizvoda nedovoljno jasan za kupce, za potrošače je, u većini slučajeva, bolji nego naši stari standardi. Po starim domaćim pravilnicima dozvoljeno odstupanje za, na primjer, pakovanje medenjaka koje sadrži između 100 i 300 grama iznosilo je 7%. Prema evropskom standardu ono iznosi 4,5% za pakovanje do 200 grama, odnosno 3% za pakovanje preko 300 grama. To znači da je bolje kupiti medenjake sa oznakom E pored težine nego artikl koji nema tu oznaku. Najveću razliku smo primetili na biskvitima, gde je za proizvode koji teže preko 100, a manje od 300 grama, dozvoljeno odstupanje išlo i do 10%, a po novim propisima, kao i za medenjake, 4,5%. Ovo nam pokazuje da su kriterijumi pooštreni i da se od proizvođača mahom traži veća preciznost pri merenju. Ipak, šteta je što Evropska unija nije donela propise koji obavezuju proizvođače da jasno napišu koliko se nekog proizvoda nalazi u pakovanju. Shodno anketi koju smo uradili, potrošačima bi svakako bilo puno korisnije da umjesto slova E na ambalaži stoji proizvod sadrži između 340 i 350 grama u slučaju jogurta kojeg smo prikazali.